Nove isporuke oružja iz zemalja Zapada samo će probuditi patnju ukrajinskog naroda i neće promeniti ishod sukoba, rekao je Dmitri Peskov. Moskva, portparol Kremlja Dmitri Peskov izjavio je danas da su se pokazale tačnim informacije Moskve da je 600 ukrajinskih vojnika poginulo u napadu na grad Kramatorsk, uprkos izveštajima prema kojima su napadi promašili mete. Kreml je apsolutno uveren u tačnost te informacije, a podsjetit ću i na reči predsjednika Vladimira Putina da je glavni izvor informacije bilo Ministarstvo odbrane, rekao je Peskov, prenosi Reuters. Ranije je ta agencija prenela da su ruski raketni napadi promašili ciljeve u gradu Kramatorsk i da nije bilo očiglednih znakova štete, uprkos navodima Moskve da je u napadima poginulo 600 ukrajinskih vojnika. Peskov je odbacio navode Kijeva da je zamenik šefa kabineta predsjednika Rusije Dmitri Kozak nezvanično razgovarao sa evropskim zvaničnicima o miru s Ukrajinom. Reč je o još jednoj lažnoj vesti, rekao je Peskov. Komentarišući nove isporuke oružja iz zemalja Zapada, Peskov je ocenio da će to samo probuditi patnju ukrajinskog naroda, kao i da neće promeniti ishod sukoba. Reuters podsjeća da su ukrajinske snage postigle određene uspehe na bojnom polju i da su zatražile od zapadnih saveznika pomoć u PVO sistemima kako bi napravili prevagu u ratu koji traje od februara prošle godine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.